U današnjem videoklipu analiziramo kako je trenutno bezbednosno stanje na jugu Srbije. Danas je predsjednik Srbije i vrhovni komandant oružanih snaga Aleksandar Vučić izdao zvaničnu naredbu da se sve neprijateljske bespilotne letelice na teritoriji centralne Srbije budu momentalno uništene. U cilju sprečavanja daljih neprijateljskih aktivnosti izdata je naredba da dežurna para MiG-ova 29 poleti u akciju praćenja i eventualnog napada na neprijateljske letelice. Kako prenose novosti, nedugo zatim uočeni objekti napustili su vazdušni prostor centralne Srbije, a da to nisu učinili bili bi uništeni jer je vrhovni komandant izdao naređenje da se odmah dejstvuje protiv vazduhoplovnim oruđem. Ostali delovi vojske Srbije za sada nisu angažovani, niti je izdato naređenje o povišenom stepenu pripravnosti, kao što se to desilo prošle godine usled nemira na severu Kosova. Molim za vašu analizu trenutnog bezbednosnog stanja na jugu Srbije.